Banjački logor je bio jedan od najvećih koncentracionih logora tokom Drugog svjetskog rata u okupiranoj Srbiji i kroz njega je prošlo negde oko 30.000 zatvorenika. Mi imamo po imenu i prezimenu negde oko spisak od 23.500 zatvorenika. Na sreću, knjige, evidencije zatvorenika su sačuvane posle Drugog svjetskog rata i one se trenutno nalaze u Istorijskom arhivu Beograda, tako da na osnovu tih knjiga je bilo moguće izvršiti rekonstrukciju zatvorenika koji su prošli kroz Banjački logor. Međutim, postoji jedan broj zatvorenika, nekoliko hiljada, koji je prošao kroz Banjački logor, ali da nije evidentiran. Obično, recimo, su to bili zatvorenici koji su bili u tranzitu i koji su privremeno dovođeni u Banjački logor, kao na primjer grčki partizani ili albanski i drugi. Logor je osnovan početkom jula 1941. godine. Formalna odluka je doneta 5. jula, a prvi zatvorenici su došli 9. jula 1941. godine. U Nemačkoj okupacionoj upravi je zapravo bio potreban jedan logor za političke zatvorenike.